komandant suhožemnog vojska general potpolkovnik Aleksandar Živković uručio predstavljateljovi Srbiji maketu tenka M84, a na vežbi Resava 2013, na kojoj okrem predstavljatelja Srbije prisustovali vicepremijer i ministar odbrane Aleksandar Vučić, načelnik generalštabu vojska Srbije Ljubiša Diković, predsjedatelj Skupštinskog odboru za odbranu i nukašnji djela Dušan Bajatović i vojni ataše u Srbiji, učestvovali 990 pripadnjiki vojska Srbije, koji prikazali obučenost komandne brigadi i bataljonu Jagi Jedinkov u planovanju i okončovanju vežbog i borbenih istoh.